U susret Spasovdanu krsno je slavi opštine. Najveće opštinsko priznanje, povelja opštine Istočno Novosarajevo, dodijeljena je premijerki Srpske Željki Cvijanović i direktoru preduzeća Putevi Republike Srpske Nenadu Nešiću. Plaketa opštine dodijeljena je Ministarstvu za izbjegla i raseljena lica Republike Srpske, književniku Dušanu Zurovcu, judo treneru Ljubiši Majdovu, Školi za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Novosarajevo, Vatrogasnoj brigadi Istočno Sarajevo i Udruženju penzionera Istočno Novosarajevo. Moram da istaknem značajan doprinos Vlade Republike Srpske zajedno sa svojim preduzećima i mislim da je potpuno opravdana odluka odbornika da za dvije povelje Skupštine opštine dodijele predsjednici Vlade, gospođi Željki Cvijanović. Poznata su ulaganja Vlade u Istočno Sarajevo samo ove godine 2 miliona maraka za pozorište, 2 miliona učešća u dvoranu, podrška prilikom realizacije 2 miliona maraka za izgradnju Trga Republike Srbije i još niz manjih projekata, jedan projekat vodovoda i naravno projekti kružnih tokova u Istočnom Novom Sarajevu koji se realizuju posredstvom preduzeća Putevi Republike Srpske gdje je dobitnik povelje gospodin Nenad Nešić, naš sugrađan. Mislim da je lijepo imati kombinaciju i čovjeka koji vodi Vladu Republike Srpske, ali i jedne osobe koja vodi vladno preduzeća iz Istočnog Sarajeva i smatram da su odbornici, bez obzira što nije bila jednoglasna odluka, smatram da su odbornici pozicije donijeli ispravnu odluku, kao i kada su u pitanju plakete i zahvalnice koje smo dodijelili zaslužnim pojedincima i organizacijama. Smatram da su dobitnici povelja premijerka gospođa Željka Cvijanović i vršilac dužnosti javnog preduzeća Putev Republike Srpske gospodin Nenad Nešić, apsolutno opravdano je najzaslužniji građan u Istočnom Novog Sarajeva 2017. godine koji su doprinijeli razvoju same opštine, ali i cijele regije i smatram da na svečanoj sjednici upravo njima treba da budu uručene adekvatna priznanja. Što se tiče plaketa i zahvalnica, smatram da je umjeren broj plaketa i zahvalnica dovoljan pokazatelj da nije jednostavno dobiti ni plaketu ni zahvalnicu opštine Istočno Novo Sarajevo. Mislim da to upravo daje na vrijednosti ovim priznanjima. Nezavisni odbornik Dejan Šantić smatra da je povelja umjesto Nešiću trebalo da bude uručena predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, a šef kluba odbornika SDS-a Milan Kovačević rekao je da je povelju trebalo da dobije Vlada Srbije. Mi smo predložili da Vlada Republike Srbije dobije povelju zbog donacije koju je uplatila opština Istočno Novo Sarajevo, jer će se time realizovati razni infrastrukturni projekti. Nama odbornicima niko ne može uskratiti pravo, to su danas pokušali na sjednici da damo predloge. Ja bih cijenio kao načelnik da je opozicija imala svoje predloge u redovnoj proceduri. Skupština opštine je redovno predložila, da poslala dopise svima. Klub SNSD-a je predložio gospođu Cvijanović, klub DNS-a je predložio gospodina Nešića. To su jedina dva predloga koja su došla na komisiju za nagrade i priznanja, koja je skupštinska komisija. Ta komisija se opet izjasnila za neke predloge jednoglasno, neke većinski i došlo je to danas. Da bi danas imali situaciju da predstavnici opozicije dolaze sa predlozima drugih imena, odnosno sa imenima za koja znaju da s obzirom na kvotu dodjeli nagrada i priznanja ne mogu biti ostvarena samo u namjeri da bi kontrirali poziciju. U okviru spasovdanskih svečanosti na Akademiji, koja će biti održana u srijedu 16. maja, osim dvije povelje, bit će dodijeljeno 6 plaketa i 4 zahvalnice pojedincima i kolektivima najzaslužnijim za razvoj opštine Istočno Novosarajevo.